Planetarijum je mjesto za istraživanje svemira i upoznavanje sa ljepotom noćnog neba. Ovo je bila jedinstvena prilika da se prošire znanja iz oblasti prirodnih nauka i veoma zanimljiv način upoznavanja sa astronomijom, fizikom i drugim naukama. Smatramo da su znanje i kultura ključni resurs za razvoj svakog društva. MF banka ulaže dosta u inovativne projekte koji služe za razvoj intelektualne sposobnosti mladih kao i njihove naučne pismenosti. Zato smo se odlučili da baš planetarijum dovedemo u Bijeljinu. Veliki odziv naših sugrađana je pokazao da je to pravi potez. Inače, MF banka posluje veoma uspješno u Bijeljini i zato smo se odlučili da baš prvi planetarijum organizujemo ovdje u Bijeljini u znak zahvalnosti našim sugrađanima, jer smatramo da smo društveno odgovorna firma ili banka. Ovaj izuzetan događaj MF banka je organizovala u saradnji sa Bijeljinskim centrom za kulturu. Meni je izuzetno zadovoljstvo da se nakon Beograda i Banja Luke planetarijum evo održi i ovdje u Bijeljini, da i naši mališani mogu da vide kako to izgleda, i to je sigurno za njih jedan doživljaj, jel tako? A ovo je svakako rezultat dobre saradnje sa MF bankom. MF banka ulaže u nekoliko oblasti, od kojih se najviše ističu preduzetništvo i projekti koji za cilj imaju promociju i popularizaciju nauke, što će činiti i u narednom periodu.